To pokazuje da Aleksandar Vučić, koji je u svojim govorima pre 15. marta, u toku 15. marta, govorima i delovanjima posle 15. marta do sada, započeo i razvija građanski rat u ovoj zemlji. I onda su se javila neka deca. Neka deca, rođena pre bombardovanja, ili u toku, ili posle, koja su sve gledala šta se događa u ovoj zemlji i kazala, pa ne, pa mi nećemo da živimo u takvoj zemlji. Ali mi nećemo da odemo iz ove zemlje, što je mnogo lepo od njih. Hoće da žive u ovoj zemlji. Rođeni su ovde, preci su im rođeni ovde. Ali neće da žive u ovakvoj državi. Hoće da žive u državi koja je zasnovana na Ustavu. Ivica Dačić kaže, kome je do Ustava? A ovo je Ustav Republike Srbije. Neka ga stavi pod mišku i neka otrči na Kosovo i Metohiju. Pogledajte koliko sam sprde sa Ustavom. Šta je njima Ustav? Ništa. Kako je rešenje? Ovde je dokument koji je upućen studentima u blokadi, omladini i narodu. U tom dokumentu, ja neću da ga izlažem, u tom dokumentu je dato rešenje koje nalaže Ustav. Nama Ustav tačno određuje kako treba da se reši ova situacija. Ja ću samo ukratko da kažem. Pošto nemamo Narodnu skupštinu, pošto nemamo predsjednika Republike, pošto nemamo vladu, a to pošto znači da ih nemamo u skladu sa Ustavom i zato su oni uzurpatori tih funkcija. A pošto po članu 2 smo mi kao narod izvor suverenosti, zato mi moramo da povratimo sebi otetu nam suverenost i otetu nam slobodu. A to znači da mi kao narod preuzmemo da direktno izvršavamo našu suverenost. A to dalje znači da mi kao narod, a sada sa ovolikim poverenjem u naše studente, u našu omladinu i u deo naroda koji im se pridružio, da ih podržimo, da oni povedu i pokrenu direktno izvršavanje naše suverenosti. To je ono čega se ovi vlastodržci najviše plaše. Ja hoću ovde odmah da dodam da je to jedini važeći Ustav Republike Srbije, donet na osnovu 2 dokumenta, tadašnjeg Ustava Republike Srbije i tadašnjeg Zakona o referendumu i narodnoj inicijativi i na osnovu odluke na referendumu 28. 29. oktobra 2006. godine, kada je narod usvojio predlog tog Ustava. Ovo naglašavam zbog toga što Ustav koji je tada donet nigde, ni u jednom svom članu, ni u jednoj svojoj odredbi nije promenio značenje, smisao, važnost pojma, institucije, referendum. Međutim, Aleksandar Vučić u svojstvu predsjednika Republike i Ivica Dačić u svojstvu predsjednika Narodne skupštine su uzeli da menjaju smisao, značaj i važnost pojma referendum. I objavili su novi zakon o referendumu i narodnoj inicijativi. Oni su srozali tu instituciju referenduma ispod glasanja na nivou stambene zajednice. U mojoj zgradi, u Johna Kennedy 31,
Ako nema kvoruma, ako nije više od 50% prisutnih vlasnika stanova, sednica se ne održava. Oni su objavili, odbacujući taj uslov iz Zakona o referendumu i narodnoj inicijativi, da je to glasanje referendumsko i punovažno jedino ako na glasanje izađe najmanje više od 50% birača od ukupnog broja birača. To su izbacili i sada po njihovom tom tekstu Zakona o referendumu i narodnoj inicijativi dovoljno je da jedan birač, pa ste dobro što govorim, i da jedan birač izađe na to glasanje. Ono se tada proglašava za punovažnim, pravosnažno, i ako on glasa da za odluku, predlog odluke iznet na referendum, onda vlast objavljuje da je doneta referendumska odluka da je narod na referendumu usvojio taj stav jednog jedinog birača. Pa kolika je to sramota? Oni su to uneli. Zašto? Zato što je došla primjedba od Venecijanske komisije da naše sudstvo nije nezavisno. Nijedan sud u ovoj zemlji, nijedan sudija, od opštinskih sudova do Vrhovnog suda, nije rekao to nije istina. Ovaj sud sudi nezavisno i slobodno. U ovom sudu svaki sudija sudi nezavisno, slobodno, u skladu sa svojom sudijskom zakletvom. Nijedan u ovoj zemlji. Osim Aleksandra Vučića. On je rekao da je zato kriv Ustav. Lažno je optužio Ustav. Lažno zato što u članu 3, u članu 4, u članu 142 i u članu 140 Ustava, 149 Ustava, jasno se kaže i zahteva i naređuje se. Narod je u stvari na svom referendumu naredio, odlučio da naše sudstvo, što je zapisano u tim članovima, je nezavisno, slobodno i da je svaki sudija nezavisan i slobodan u svom radu i donošenju svojih odluka. To je istovremeno i obaveza svakog sudije da bude nezavisan i slobodan u donošenju svojih odluka i da poštuje svoju sudijsku zakletvu. Zakletva je svečana izjava koja se daje pod punom moralnom i materijalnom odgovornošću, a u ovom kontekstu i pravnom odgovornošću. I pravnom odgovornošću. Zašto i pravnom odgovornošću? Na osnovu čega? Zato što nijedan visoki državni rukovodilac nije mogao i ne može da preuzme dužnost za koju je izabran ako ne položi odgovarajuću zakletvu. Ni predsjednik Republike, ni narodni poslanik, ni član vlade, ni predsjednik vlade. Znači, zakletva ima punu pravnu važnost. To naglašavam zbog toga što neki narodni poslanici, neki ljudi koji su na najvišim državnim funkcijama pokušavaju da omalovaže zakletvu i da traže da se potpisuje neka izjava koja će da se overi kod notara. Pa molim vas, da li je pečat kod notara vredniji od zakletve najvišeg državnog rukovodioca koju polaže javno pred celim narodom i tu zakletvu polaže narodu
istovremeno potpisuje i potpisano je predaje Narodnoj skupštini. Zar pečat notara može da bude iznad Narodne skupštine kao vrhovnog predstavničkog, zakonodavnog i ustavotvornog tela? Ne može. Prema tome, to je pokušaj da oni, vrhovni državni rukovodioci, sa sebe skinu odgovornost. A danas, posle toliko vremena, se javio deo naroda koji traži odgovornost vrhovnih državnih rukovodilaca i traži da se sva državna akta javno iznose, a ne da mi saznajemo o tome šta su naši državni predstavnici potpisali i da inostranstvo zna o tome sve, a da mi kao narod ne znamo ništa. Deca rođena pre neopravdivog bombardovanja, agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, najviše na Republiku Srbiju, ili u toku tog bombardovanja, te agresije i posle, su se razvijala slušajući o pogromu šiptarskom nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji, o proterivanju preko 250.000 Srba, o onemogućavanju da se Srbi vrate na svoje ognjišta, o mnogim daljim zločinima i ubistvima Srba na Kosovu i Metohiji, koje su se nastavljale. Pokojni Miroljub Šović, koji je bio direktor Prve petoletke u Brusu, je u svojim reportažama između redova objavio jedno tada da je bilo 25 političkih ubistava u Srbiji koja nisu bila razjašnjena. I to se nastavilo. Nastavili su sa ubijanjem Srba na Kosovu i Metohiji i dokle se došlo? Došlo se do tragedije da jedan učenik ubija svoje drugove i drugarice u školi, u gimnaziji Ribnikar. I to se nastavilo. Sljedećeg dana je jedan mladić izvršio ubistvo u Mladenovcu, ubijanje. I došli se dotle da je na željezničkoj stanici u Novom Sadu pala nadstrešnica i ubila 16 nevinih ljudi. I to je prekipelo. Te generacije mladih, posmatrajući sve, odjednom su rekle dosta je. Zahtevamo odgovornost onih koji su rukovodili gradnjom te nadstrešnice, postavljamo 4 zahteva i nećemo da odstupimo dok se ti zahtevi ne ispune. Oni su istupili, doneli su i svoj kodeks i ja im se klanjam i podržavam ih potpuno, zbog toga što je njihov motiv potpuno opravdan. Hoće da uspostave temelj zasnovan na Ustavu za državu u kojoj oni žele da žive. Ne može to pravo niko da im ospori. Usto su doneli kodeks, izvanredan proglas. I s obzirom i na jedno i na drugo, ja ih lično potpuno podržavam i osjetio sam grizu savesti ako ne dođem ovde da iznesem šta mislim, zato što ocenjujem da će opet sve da se završi
kako ova protivustavna vlast na čelu sa uzurpatorom želi. I to, evo, događaj u Zaječaru i Koseliću dokazuju. Narod je iz kontejnera izvadio originalne spiskove glasanja i dokazao da je narod dobio na izborima, a ne SNS. Aleksandar Vučić pompezno objavljuje da je SNS pobedio. To pokazuje da Aleksandar Vučić, koji je u svojim govorima pre 15. marta, u toku 15. marta, govorima i delovanjima posle 15. marta do sada, započeo i razvija građanski rat u ovoj zemlji. To dokazuje njegovo ponašanje na skupovima SNS, kada on pesnicom preti svima koji ga ne podržavaju. Znate vi šta znači ta pesnica? Ta pesnica znači dokaz da on nije predsjednik Republike Srbije. Ako neko zna da mi nemamo Narodnu skupštinu i nemamo predsjednika Republike, a podržava i poštuje ih, zar to nije licemerno? A onaj ko ne zna to, neka sazna, ako hoće. A mislim da treba da sazna. Sama ta činjenica da on preti jednom delu naroda pesnicom, da je on sa pesnicom uništio izbore za narodne poslanike u decembru, 17. decembra 2023. godine, mislim beše, pokazuje da on ne da ne ispunjava uslov člana 111 Ustava, što mu je prva obaveza, da izražava državno jedinstvo Republike Srbije. On ne ispunjava taj prvi uslov, da izražava državno jedinstvo. On pokušava da rascepa narod. I više od toga, on svojim dovođenjem migranata, posebno u vreme policijskih časova, koristeći koronu, za koju je Međunarodni sud ustanovio da vakcinisanje je bilo neljudsko, da je to kriminalno delo protiv čovečanstva, naša vlast to ne objavljuje. Zašto ne objavljuje? Znači, on ne ispunjava prvi uslov da izražava državno jedinstvo i sada samo sve više to potvrđuje, da on nije predsjednik Republike Srbije. Ali ja ću da vam pokažem još i drugi razlog. Vidite ovde. Ovde, ovo je rešenje Republičke izborne komisije, institucije koju je Narodna skupština organizovala da bi po zakonu, a to znači i po Ustavu, sprovodila sve izbore. I za narodne poslanike, i za predsjednika Republike, i tako dalje. U tom rešenju Republička izborna komisija govori da svi koji su predložili Aleksandra Vučića za predsjednika Republike su ispunili sve zakonske uslove. Pročitajte to rešenje. Ako koza laže, rog ne laže. Tu je dokument. Postoje samo 3 uslova da bi jedan čovjek mogao da bude predsjednik Republike, odnosno da bi mogao da bude prihvaćen za kandidata za predsjednika Republike.
Republička izborna komisija u tom rešenju, koje sam sad pokazao, kaže da je proverila da su ispunjeni svi zakonski uslovi, što znači i ustavni uslovi. Ti zakonski ustavni uslovi su prvo da je čovjek koji se javlja za predsjednika Republike, a isto tako i za narodnog poslanika i za člana vlade, pre svega punoletan. I Republička izborna komisija kaže ovde, u tom svom aktu, da je proverila iz lične karte da je Aleksandar Vučić stvarno punoletan ako iko u ovom narodu sumnjao u to. Prvi uslov ispunjen. Drugi uslov, da je on i državljanin Republike Srbije. I to je tako pompezno napisalo u ovom aktu. Proverila je prvi i drugi uslov. Ispunila je i ustavni zakonski zahtev. A treći uslov nije spomenula. A rekla je da su ispunjeni svi zakonski uslovi, odnosno ustavni. Nije spomenula. Nije ga proveravala. Dobila je prigovor u kome je na preko 20 stranica taksativno izneto koja su protivustavna dela i neispunjavanja ustavnih dužnosti predsjednika Republike Aleksandra Vučića. Republička izborna komisija u svom rešenju kojim odbija taj prigovor na 4 strane, odbija javno, pismeno, ponovo odbija da proveri da li Aleksandar Vučić ispunjava taj treći ustavni i zakonski uslov. Odbija. Pa na osnovu čega ga je izabrala? Pa šta mislite koliko u Republici Srbiji ima ljudi koji su punoletni? Preko 6 miliona. Koliko tih ljudi su državljani Republike Srbije? Pa opet tu negde oko 6 ili više od 6 miliona, a ima ih i u inostranstvu negde oko 4 miliona. Znači, svi smo mi sposobni da budemo predsjednik Republike. Jesmo li? Nismo. Nismo svi. Za predsjednika Republike su potrebni posebni ljudi. Oni ljudi koji su u stanju da uspešno sprovode poslove, izvršavaju poslove, dužnosti, funkcije predsjednika Republike koje su određene članovima 109, 111, 112, 114, 115, 127, 200 i 201. I koji će da poštuju član 194, da svaki zakon, svaki podzakonski akt i svaki međunarodni sporazum mora da bude u skladu sa Ustavom. Taj glagol morati znači, ako nije u skladu sa Ustavom, taj akt je ništavan i nevažeći. Glagol morati u srpskom jeziku se zna šta znači. Imperativ. Ima imperativno značenje. Ako neko kaže da zna da Srbija nema Narodnu skupštinu, a istovremeno je poštuje te ljude u Domu Narodne skupštine za narodne poslanike i za Narodnu skupštinu, zar nije to licemerje? Ako ne zna, treba da sazna. Opet, ako neko kaže da zna da Aleksandar Vučić nije predsjednik Republike, ali ga i dalje poštuje kao predsjednika Republike, zar i to nije licemerje? Ako ne zna, treba da sazna.
ljudi koji sede u Narodnoj skupštini su prihvatili, pazite dobro, prihvatili su da se kandiduju za narodnog poslanika po zakonu koji je protivustavan. Po zakonu koji je protivustavan. A taj zakon koji je protivustavan za izbor narodnih poslanika je donet još 2007. godine. 2007. godine. I taj zakon je samo u kasnim sazivima Narodne skupštine ili održavan, ili je pojačavana njegova protivustavnost. Zašto je taj zakon protivustavan? U tom zakonu se kaže da se glasa za papir koji se zove izborna lista i da treba da bude najmanje 10.000 originalnih potpisa birača overenih kod notara da podržavaju taj papir, tu izbornu listu. Na tom papiru su neke imena. Petar Jovanović, Milan Zekić i tako dalje. Pazite, oni dobiju 3 miliona glasova. 3 miliona ljudi zna Milana Zekića. Mislite da to je... I zna svih 250 lica koji su na toj listi. Verujete da znaju? Ne, ne znaju. Ali glasanje za izbornu listu je protivustavno, jer je suprotno članu 2 Ustava, u kome se kaže da je narod izvor suverenosti države koju ostvaruje preko referenduma, narodne inicijative i slobodno izabranih, neslobodnim neposrednim izborima i kad se poveže sa članom 100 Ustava tajnim glasanjem, izborom svojih predstavnika. Pa nije čaša predstavnik naroda. Nije papir predstavnik naroda. Predstavnik naroda je čovjek koji ima karakter, koji misli i koji je sposoban da izvršava sve dužnosti, sve poslove koje propisuje Ustav za narodnog poslanika. Ne. Oni su nas primorali da glasamo za papir, čiji je nosilac tamo neki čovjek. A taj neki čovjek je iskoristio predsjednik Republike, Boris Tadić, predsjednik Republike, Aleksandar Vučić, da on bude nosilac te izborne liste. Time i Boris Tadić i Aleksandar Vučić su drastično prekršili član 6 Ustava koji kaže da niko ne može da bude državni rukovodilac ili da vrši javnu dužnost ako se njegove funkcije i poslovi suprotstavljaju njegovim drugim poslovima i njegovim ličnim interesima. To je član 6 Ustava. Boris Tadić i Aleksandar Vučić su ga prekršili. Jer su uzeli javnu funkciju da budu nosioci izbornih listi. Ali još drastičnije su prekršili član 115 Ustava, 115, koji kaže predsjednik Republike ne može da vrši ni jednu drugu javnu funkciju, državnu ili javnu funkciju. Ni jednu drugu. Samo da vrši za funkcije koje propisuje Ustav za predsjednika Republike. Ne može da bude nosilac izborne liste. Boris Tadić je započeo, Aleksandar Vučić je to doveo do savršenstva u negativnom smislu. Pokorio nas je, i jedan i drugi. Oduzeli su nam suverenost. Oteli su nam suverenost. Počinili su nas.
I onda su se javila neka deca rođena pre bombardovanja ili u toku ili posle, koja su sve gledala šta se događa u ovoj zemlji i kazala pa ne, pa mi nećemo da živimo u takvoj zemlji. Ali mi nećemo da odemo iz ove zemlje, što je mnogo lepo od njih. Hoće da živi u ovoj zemlji. Rođeni su ovde, preci su im rođeni ovde. Ali neće da žive u ovakvoj državi. Hoće da žive u državi koja je zasnovana na Ustavu. Na Ustavu? Pa šta je Ustav, kaže Ivica Dačić. Kome do Ustava, neka ga... Evo, ovo je Ustav. Ovo je Ustav Republike Srbije. Ustav Republike Srbije. Može svako da ga kupi. Ivica Dačić kaže, kome je do Ustava, a ovo je Ustav Republike Srbije, neka ga stavi pod mišku i neka otrči na Kosovo i Metohiju. Pogledajte koliko se on sprde sa Ustavom. Šta je njima Ustav? Ništa. A Ustav je usvojio narod. Narod je svoje opredeljenje i odnose u svojoj državi zapisao u dokumentu koji se zove Ustav Republike Srbije. I obavezao ih je sve vrhovne državne rukovodioce da moraju da poštuju Ustav i oni su položili zakletvu. A zakletva je svečana izjava, najobaveznija izjava koju čovjek može da da. Kažu, zakletva nema pravnu važnost. Čujem, sada pričaju, zakletva nema pravnu važnost. Nego mora da se ide kod notara. I kao što sam malo pre rekao, zar je pečat notara iznad Narodne skupštine, iznad zakletve, svečane izjave, obaveze date javno narodu u Narodnoj skupštini, usmeno, pismeno i to pismeno podneto Narodnoj skupštini. Da samo ukažem zbog čega je još Zakon o izboru narodnih poslanika protivustavan, osim te izborne liste. Ali ta izborna lista je dovoljna da pokaže da je taj zakon protivustavan. Protivustavan, kaže, treba najmanje 10.000 overenih potpisa za jednu izbornu listu da bi bila prihvaćena. Bez obzira koliko je kandidata na toj izbornoj listi. Jedan kandidat mora da skupi 10.000 potpisa, 250 kandidata, u proseku svaki treba da skupi 40 potpisa. To je odnos 1:250. To znači nepostojanje jednakih prava pred Ustavom i zakonom, kršenje stava 1 člana 21 Ustava, da smo svi jednaki pred Ustavom i zakonom. To znači i diskriminaciju birača, što je po stavu 3 istog člana protivustavno i zabranjeno. Taj zakon uvodi cenzus. Cenzus ozakonjuje krađu i falsifikovanje izbornog rezultata, što je krivično delo, kažnjivo krivično delo po krivičnom zakoniku. Taj zakon onemogućava nama iz svega ovoga što proističe da vršimo našu suverenost. Taj zakon je uveo i da se mandati u narodnoj poslanici dele po nekom količniku, a ne srazmerno prema broju glasova koje je jedna politička stranka dobila ili jedna izborna lista. I opet na taj način nam oduzimaju suverenost, što je protiv Ustava.
I to je krivično delo falsifikovanja izbornog rezultata, krivično delo koje se kažnjava po zakonu. Zbog toga, zbog cenzusa, zbog izborne liste, zbog toga što se mandati ne dobijaju srazmjerno broju glasova koji su birači poklonili određenoj stranci, zbog toga je taj zakon potpuno protiv Ustava, nevažeći jer je neustavan. Kao što sam rekao na početku, član 194 kaže da mora svaki zakon. Ako nije, to mora, znači da je zakon koji nije u skladu s Ustavom nevažeći i ništavan. Zakon o izboru narodnih poslanika od 2007. godine do danas je nevažeći i ništavan. Svi koji su se kandidovali po tom zakonu su prihvatili da deluju protivustavno. Poslije toga su položili zakletvu narodnog poslanika, kao što i u zakletvi za predsjednika Republike, kao što i u zakletvi svakog člana vlade, kao što i u zakletvi svakog sudije. Utvrđeno da će svako od njih da poštuje Ustav, a ne poštuju. Zato oni ne mogu da budu na tim funkcijama. Nijedan. Jer je zakletva bila poslednji uslov, poslednji ustavni zakonski uslov da oni mogu da stupe i na te dužnosti, da preuzmu te funkcije za koje su izabrani. Iako u Ustavu kaže da je sudija nerazrešiv, da je služba sudije stalna. Stalnost sudije. Jeste stalnost sudije. Pod uslovom da poštuje svoju zakletvu. Kada ne poštuje zakletvu, on je sam odbacio poslednji ustavni zakonski uslov da može da bude proglašen za narodnog poslanika, za predsjednika Republike, za člana vlade, za sudiju Ustavnog suda. Oni to zaboravljaju, oni to ignorišu. Zato hoće da ignorišu i da se sprdaju sa zakletvom koju su položili. Da bi sa sebe odbacili svaku odgovornost. Javila se mladost i kaže dosta nam je. Nećemo da živimo u takvoj državi, a nećemo da odlazimo iz ove zemlje. Hoćemo da živimo u državi po Ustavu. Ovaj narod ih gleda, šta je ovo, deca? Ali deca su zasnovala svoj stav na članu 51 Ustava, ne 151, 51 Ustava. Oni traže javnost u radu svih državnih organa, što zahteva član 51 Ustava. Njihov zahtev je potpuno ustavan. Njihov zahtev da se utvrde odgovorni za ubistvo 16 nevinih ljudi je potpuno ustavan. Kako može neko da ga ne podržava? Mi nemamo Narodnu skupštinu, zato što su izabrani po protivustavnom zakonu o izboru narodnih poslanika. Nemamo. I ta deca su potpuno u pravu da treba da se uspostavi poštovanje Ustava. Ništa drugo. Poštovanje Ustava. Mi imamo akt. Mi imamo opredeljenje i volju naroda zapisanu u tom aktu koji se zove Ustav. Ali pogledajte šta se događa. Čovjek koji treba da izražava državno jedinstvo pesticom preti svima. Aleksandar Vučić je otpočeo građanski rat svojim izjavama pre 15. marta, u toku 15. marta i posle 15. marta to samo pojačava. Pojačava građanski rat. On je rešio da uvede narodu građanski rat, samo da bi se on održavao na toj poziciji. A narod kaže nećemo. Nećemo mi da se bijemo prema jedni protiv drugih. Deca kažu nećemo, hoćemo mirno, mirnodopski da rešimo. Imamo osnovu koja se zove Ustav ove zemlje. Postavili smo zahteve.
Ispunite te zahteve. Vlast neće da ispuni te zahteve. Zašto neće da ispuni? Studenti kažu, dok ne ispunite, nećemo da odustanemo. I došli smo u ovu situaciju sada. Univerzitetski profesori su, ja im se zahvaljujem svima koji su aktivni, što su podržali studente. Međutim, šta se događa? Aleksandar Vučić, koji nije predsjednik Republike Srbije, koji je uzurpator funkcije, položaja i dužnosti predsjednika Republike, koji ne može da bude smenjen sa dužnosti predsjednika Republike zato što nije predsjednik Republike i zato što Republika Srbija nema predsjednika Republike, ali može da mu se zabrani i treba da mu se zabrani da istupa u zemlji i inostranstvu u svojstvu predsjednika Republike Srbije i da komanduje vojsci Republike Srbije. Mora da mu se zabrani i to mi kao narod moramo da učinimo. Jer naše sudstvo je zavisno, naše sudstvo je potčinjeno kome? Predsjedniku Republike. Borisu Tadiću, Tomislavu Nikoliću i eskalaciju doživljavamo počinjavanje našeg sudstva Aleksandru Vučiću. Jer sudovi odbijaju da poštuju Ustav. Odbijaju da poštuju Ustav. Imamo celu dokumentaciju o tome. Evo, ovde su elektronske adrese gde mogu da se vide ova akta Republičke izborne komisije. Postavlja se pitanje kako je rešenje za ovu našu situaciju. I došlo se do toga, vidite, izgleda rektor univerziteta u Beogradu prihvatio da pravi neki kompromis sa svojim kolegom, takođe profesorom univerziteta, koji je proglašen za predsjednika vlade. Proglasio ga je uzurpator Aleksandar Vučić. Gotovo je. Srušen je Ustav. Sve je srušeno. Rektor to nije smeo da uradi. Taj univerzitetski profesor nije smeo da prihvati da ga uzurpator proglašava za predsjednika vlade. Moraju da odbije. I sada vidite počinje ono što se stalno događa. Aleksandar Vučić malo pomalo uspeva, ne interesuje ga istina, da objavljuje ono što on hoće. Objavljuje da je u Kosjeriću i Zaječaru SNS dobio pobedu. Ovi udonili ljudi iz kontejnera spiskove originalne da nije. Ali on posle toga objavljuje da je dobio pobedu. On uvijek ubeđuje. Jer on mora da pobedi. To je njegova narav tako. On ne može. Vuk dlaku menja, ali čud nikada. Vučić ne menja čud. Kako je rešenje? Ovde je dokument koji je upućen studentima u blokadi, omladini i narodu. U tom dokumentu, ja neću da ga izlažem, u tom dokumentu je dato rešenje koje nalaže Ustav. Nama Ustav tačno određuje kako treba da se reši ova situacija. Ja ću samo ukratko da kažem. Pošto nemamo Narodnu skupštinu, pošto nemamo predsjednika Republike, pošto nemamo vladu, a to pošto znači da ih nemamo u skladu sa Ustavom i zato su oni uzurpatori tih funkcija. A pošto po članu 2 smo mi kao narod izvor suverenosti, zato mi moramo da povratimo sebi otetu nam suverenost i otetu nam slobodu. A to znači da mi kao narod preuzmemo da direktno
izvršavamo našu suverenost. A to dalje znači da mi kao narod, a sada sa ovolikim poverenjem u naše studente, u našu omladinu i u deo naroda koji im se pridružio, da ih podržimo, da oni povedu i pokrenu direktno izvršavanje naše suverenosti. To je ono čega se ovi vlastodržci najviše plaše. Od 8. do 14. novembra 2020. godine u skladu s Ustavom i zakonom je sprovedena narodna inicijativa u Beogradu, a u unutrašnjosti ne, zato što su rukovodioci policijskih stanica u mestima gde su ljudi pokušali da sprovedu narodnu inicijativu zabranili. Oni su zabranili sprovođenje Ustava. Zamislite vi to. Policija je zabranila sprovođenje Ustava u unutrašnjosti. U Beogradu policija je bila čestita. Relativno, zato što su tražili da im podnesemo odobrenje vlasnika zemljišta gde će biti postavljen pult za potpisivanje odluke i zahteva narodne inicijative. Kada dobijemo to ovlašćenje da angažujemo ovlašćenog arhitektu koji će da napravi projekat da se pokaže kako će taj put u okolini da izgleda. Kada i to uradimo, da celu dokumentaciju podnesemo policiji i onda će policija to da rešava. Pa kako naša vlast rešava? Kako naša vlast rešava tužbu koju su podneli akademik, profesor univerziteta Kosta Čavoški, profesor univerziteta Mile Lompar, profesor univerziteta Dejan Mirović i gospođa Dragana Trivković, magistar? Kad se promeni? Pa prošlo više od 5 godina kako su podneli tužbu protiv Aleksandra Vučića za njegovu izdaju i veleizdaju, ili kako je profesor Kosta Čavoški kasnije govorio, veleizdaja u povratku. Više od 5 godina. To je taktika ove vlasti. Odugovlači, a ne rešavaj. Došli smo u ovu situaciju. Ovu situaciju možemo i imamo pravo, ali imamo obavezu. Imamo obavezu prema svim svojim precima. Imamo obavezu prema svojoj deci i prema svom potomstvu. Da uzmemo i da sprovedemo direktno vršenje naše suverenosti. U svakoj opštini se vrši glasanje za narodnog poslanika. Tako da cela Srbija bude predstavljena u Narodnoj skupštini. Da svaka opština ima svog predstavnika u Narodnoj skupštini. Glasanje po opštinama za narodne poslanike. Jer samo u opštinama ljudi znaju ko je kakav je. Najbolje. 198 opština. Da se sprovede glasanje po opština. Sve ovo što je nezakonito u izboru narodnog poslanika automatski se eliminiše. Automatski. To je naše ustavno pravno, to je naše ljudsko pravo i obaveza nas starijih. I ja tu obavezu osjećam u sebi i iz griže savesti, ako ne bih došao danas da vam sve ovo govorim, ne bi mogao sebe da podnesem. Ustav nam jasno kaže, preuzmimo da direktno vršimo svoju suverenost, a u ovom aktu, ponavljam, u ovom aktu je utvrđeno, dato je jedno rešenje kako da se efikasno sprovede naša suverenost. Ako neko ima bolje rešenje, neka ga predloži. Ali od 2020. godine, od kada se inicijativni odbor narodne inicijative zalaže za to, niko nije dao bolje rešenje. To što predlažu povremeno neke vlade nacionalnog spasa ili ne znam kako sve zovu,
Ustav jasno kaže kako se obrazuje vlada. Sve te posebne vlade koje su protivustavne, samo ovoj vlasti daju mogućnost da ih odmah slisti i obori. Srbija nema Narodnu skupštinu, nema predsjednika Republike, nema vladu. Svi koji su proglašeni za narodne poslanike, za predsjednika Republike, za člana vlade i ove današnje su uzurpatori, znači bespravno su na tim položajima i vrše te funkcije. To znači uzurpator tih funkcija. Naša obaveza starijih je da damo potpuno poverenje mladima, studentima koji su sve pokrenuli, omladini koja ih podržava i narodu koji im se pridružio. I nadam se da će sve više naroda da se pridruži i da sprovedemo ono što je naše pravo i naša dužnost, da direktno izvršimo našu suverenost. Kažem vam, u ovom dokumentu je sve detaljno objašnjeno, zato neću da ga izlažem, detaljno objašnjeno. On se nalazi na i prostoru Srbija narodna država, možete da ga nađete, pročitate i da, ako nema boljeg rješenja, od 2020. godine do danas niko nije dao bolje rješenje, onda ga sprovedite. Svi zajedno da ga sprovedemo.